Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Svi penzioneri u Srbiji dobit će za 15 dana jednokratnu pomoć od 5000 dinara, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Izjavio je da ima ideju da se u 4 najsiromašnije okruga uvede posebna pomoć, nešto poput kosovskog dodatka za učitelje, profesore, lekare i medicinsko osoblje. Inače, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se danas građanima Kuršumlije na kraju posete Topličkom okrugu u okviru kampanje Budućnost Srbije. 16. opštinska smotra likovnog stvaralaštva održana je sinoć u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Prema odluci selektora ovogodišnje smotre Marijana Karavle, prvo mesto zauzeo je Rudolf Rudi Cetinić, drugo Milenko Hadžić i treće plasirana je Gordana Zurković, dok su se 20 najuspješnijih slikara plasirali na viši rang takmičenja zonsku smotru likovnog stvaralaštva, koja će se početkom novembra održati u Sremskoj Mitrovici. Organizator ove smotre je Savez amatera opštine Stara Pazova uz podršku Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i Staropazovačkog centra za kulturu pod pokrovite lokalne samouprave. Osmi Ćirini pozorišni dan u Novoj Pazovi, koje organizuje amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, održavaju se od 10. do 13. oktobra svaki večer od 19.30. Tokom 4 večeri u okviru Ćirinih pozorišnih dana, pored domaćina koji su otvorili festival predstavom Sve o ženama, predstavljaju se i amateri iz Kostolca, Gornjeg Milanovca i Beočina, koji će predstavom Princ Radsko monah Sava u izvođenju amaterskog pozorišta Stevan Petrović Brile, koju je režirao Sekula Petrović, zatvoriti ovogodišnji festival. I sutra se igraju fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U 9. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina fudbalski klub Omladinac iz Novih Banovaca u Sakulama igra sa fudbalskim klubom Borac. U okviru 9. kola Vojvođanske lige Grupe Jug fudbalski klub Sremac iz Vojke sutra na domaćem terenu igra sa OFK Jugović iz Kaća. Fudbalski klub Podunavac iz Belegiša dočekuje Slogu iz Erdevika, dok Radnički iz Nove Pazove u Donjem Tovarniku igra sa Slobodom. Sve utakmice počinju u 15 sati. Sutra ujutru kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab jugoistočni, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevno od 25 do 28. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.